Uz najviše policijske počasti u Karakaju kod Zvornika sahranjen je policajac Dragan Đurić, ubijen prije dva dana u terorističkom napadu na policijsku stanicu u ovoj opštini. U Srpskoj federaciji BiH i distriktu Brčko danas je zbog tragedije u Zvorniku dan žalosti. U Zvorniku je gvozden šarac. Gvozdene počast stradalom Draganu Đuriću odali su članovi porodice, najviši zvaničnici Republike Srpske, prijatelji i radne kolege. Tako je, porodica, radne kolege, brojni građani Zvornika danas su se oprostili od ubijenog policajca Dragana Đurića. Sahrani su prisustovali potpredsjednik Vlade Republike Srpske Anton Kasipović, ministar saobraćaja i veza Neđo Trninić, direktor policije Srpske Gojko Vasić, te poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske i parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Sergeje Birač. Nešto ranije predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik posjetio je, izjavio je saučešće porodici ubijenog Dragana Đurića i prisustvovao je opijelu ispred porodične kuće u Zvorničkom izbjegličkom naselju ulice. Radne kolege policajca Đurića poručili su da je on časno obavljao svoj posao, svoju dužnost, a policiji Srpske dao je najvrednije, život. Policajac Dragan Đurić, koji je 27. aprila mučki ubijen dok je obavljao svoju dužnost, bio je sin, rođak, kolega i čovjek za primjer. U kući Dragana Đurića velika tuga. Najveću prazninu ostavio je u srcu majke. Nije, još nije se rana zaraza, što su mi čovjeka ugli, pa sad umše mi sina. Kako ću preživjeti? Nije se ni ženio, ni dijeta ne ostale, da ostala makar dijete. Da se zabavim, lakše bi mi bilo, nek nikoga ubiše ga. Od policajca, prijatelja i kolege koji je bio za primjer u porodičnoj kući u naselju ulice, danas su se oprostili mnogi sugrađani. Žalosno, tužno, otac mu je poginuo tamo, ostao faktički nesaranjen u tom prokletom ratu, a sad šta se dešava ovom, što kažu, u mirnom dobu. Da će se nešto promijeniti u društvu, u državi, da se to ovakve više stvari ne dešavaju. Eto, sada kažem, žalosno i tužno. Sa učešće porodici pokojnog Dragana Đurića izjavio je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Republika Srpska i svi ljudi u Republike Srpske mogu biti sigurni da je stanje pod kontrolom, da je mirno. Pozivamo sve ljude na dodatnu toleranciju i u tom pogledu pozivamo ih i na saradnju sa zvaničnim institucijama kako bi se identifikovali svi mogući počinioci ovakvih nedjela. Dragan Đurić rođen je 17. novembra 1967. godine u Banovićima, odakle je sa porodicom izbjegao 1992. U ratu mu je ubijen otac, čiji posmrtni ostaci ni do danas nisu pronađeni. Nakon rata živio je u naselju ulice u Zvorniku. Pripadnik MUP-a Republike Srpske bio je od 7. aprila 1994. godine. Zdravstveno stanje dvojice povrijeđenih policajaca u terorističkom napadu na policijsku stanicu u Zvorniku ponedjeljak večer stabilno je. Željko Gajić, jedan od dvojice ranjenih policajaca, otpušten iz Zvorničke bolnice na kućno liječenje, a zdravstveni bilten njegovog kolege Steve Milovanovića iz sata u sat je bolje i trebalo bi da sutra bude pušten kući. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik posjetio je policajca Željka Gajića u njegovom porodičnom domu u izbjegličkom naselju ulica, potom i Stevu Milovanovića koji se još uvijek nalazi, kao što smo rekli, u bolnici ovdje u Zvorniku. U odjavi ovog uključenja u Srpsko danas iz Zvornika podsjećanje da zajednički tim SIPE i Ministarstva unutrašnjih poslova i dalje provodi istražne radnje nad dvojicom uhapšenih koji se dovode u vezu sa terorističkim napadom na policijsku stanicu ovdje u Zvorniku, dakle nad Abdulahom Hasanovićem i Kasimom Mehidićem. Nezvanično saznajemo da Hasanović i Mehidić bi sutra trebali biti predati u nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Nijedna policijska agencija uključena u sve ove aktivnosti, kao ni tužilaštvo Bosne i Hercegovine, ne otkrivaju detalje istrage kako je, iz kojih razloga i pod kojim okolnostima došlo do ovog terorističkog napada, zbog toga, kako nam je nezvanično rečeno, što bi time samo išli u korist onih koji su instruirali Nerdina Ibrića da počine.